Na području opštine Šid za sada nema registrovanih slučajeva oboljenja od gripa, saopšteno nam je u Domu zdravlja Šid. A na ovu temu smo razgovarali sa doktorkom Biljanom Blažina. Trenutno stanje u Domu zdravlja je da imamo oboljenja slična gripu, međutim još uvijek nisu registrovani slučajevi gripa. Znači uglavnom su to akutna respiratorna oboljenja gornjeg disajnog trakta, imamo nešto i bolesnih sa bronhitisima, sa pneumonijama, ali gripa za sada nema. Obično posle nove godine, početkom februara, javljaju nam se prvi pacijenti sa simptomima gripa. Otprilike u to vreme se i registruje svake godine epidemija. Našu sagovornicu pitali smo i ko najčešće oboljeva od gripa i šta je preventiva u tom pogledu. Najčešće obolevaju hronični pacijenti, znači pacijenti koji imaju neko hronično oboljenje. Često su ugroženi i ljudi koji su smešteni u gerontološkim centrima, znači to je ljudi koji su nekom kolektivno smeštaju. Preventiva za grip, to su prvenstveno neke opšte preventivne mere, znači provetravanje prostorija, izbjegavanje boravka u zagušljivim, zadimljenim prostorijama, zatim to je pranje ruku obavezno i u svakom slučaju vakcinacija protiv gripa. Prema planu raspodele u Šidskoj opštini stiglo je 1200 doza vakcina koje su raspodeljene kako u Domu zdravlja Šid, tako i u seoskim ambulantama. Ove godine Dom zdravlja je dobio 1200 doza kao i ranijih godina vakcine protiv gripa. Vakcine su raspoređene po izabranim lekarima, zatim su izabrani lekari svojim hroničnim pacijentima vršili vakcinaciju svojih hroničnih pacijenata. Na prvom mjestu to su bili pacijenti koji su oboleli, znači, od plućnih hroničnih bolesti, recimo astme, zatim pacijenti sa hroničnim kardiološkim bolestima, hipertenzijom, drugim srčanim oboljenjima, sa metaboličkim poremećima tipa dijabetes mellitusa, sa nekim bubrežnim bolestima, znači pacijenti koji idu na hemodijalizu i ostali hronični pacijenti. Jedan deo vakcina bio je namijenjen i za zdravstvene radnike. Vakcine su sve podeljene, novih isporuka za sada nemamo podataka da će biti, tako da trenutno nema, ne vrši se više vakcinacija. Za ovu godinu nisu planirane nove isporuke doza vakcine protiv gripa.